U srednjoj školi za informacione tehnologije predajem biologiju. Diplomirala sam na Biološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu na smeru molekularna biologija i fiziologija. Po završetku studija, iskustvu u laboratorijskom radu, sticala sam na Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković i Institutu za imunologiju Medicinskog fakulteta u Beogradu, gde sam se bavila naučno-istraživačkim radom. Radno iskustvo kao profesor biologije sticala sam u osnovnim školama Rade Končar, Branko Ćopić i Stevan Sinđelić. Baveći se pedagoškim radom, pripremala sam učenike za opštinska i gradska takmičenja na kojima su oni postizali zapažene uspehe.